Sponzor vesti. Premijer taksi. Više od taksija. Osnovnom odlukom o budžetu grada Čačka za 2021. godinu predviđen je iznos od 4 milijarde 795 miliona dinara. Skupština grada je tokom jučerašnjeg zasedanja usvojila odluku o rebalansu budžeta, kojim su sredstva uvećena za 158 miliona dinara. Rebalans je urađen isključivo zbog važnih investicija koje se očekuju u Čačku, značajnih sredstava koje je obezbedila vlada Republike Srbije kao i grad Čačak iz ostalih izvora. Budžet grada je odlično planiran, prihodi su povećeni, troškovi racionalizovani, a saradnja sa vladom Srbije je izuzetna, navodi se u saopštenju pristiglom iz kabineta gradonačelnika. Gradska kasa će u 2022. godini raspolagati sa više od 5 milijardi dinara. Podsećanja radi, budžet grada Čačka 2016. godine iznosio 3 milijarde 632 miliona dinara, tako da se za 5 godina beleži povećanje od 1,4 milijarde dinara. Prihodi budžeta su sve veći, a prevashodno od poreza na zarade, koji predstavlja najznačajniji izvor sredstava. Novac od poreza na zarade je za tekuću godinu projektovan na 1,7 milijardi dinara, ali je značajno veći od planiranog po pokazateljima u prvih 5 meseci, pa su indikatori da će biti veći od 2 milijarde dinara, na šta su svakako uticali porasti zarada i broja zaposlenih. Rebalansom je za rekultivaciju nesanitarne deponije u Prelićima predviđeno 74 miliona dinara. Povećena su sredstva i za zaštitu životne sredine, kao i za funkcionisanje ustanova kulture i nove kulturne sadržaje, a za turističku organizaciju Čačka je odvojeno 64 miliona dinara, koji će biti opredeljeni za razvoj turizma u Ovčar Banji. Republika Srpska je u gradsku kasu uplatila 4 miliona dinara za završetak izgradnje crkve blaženopočivšeg patrijarha srpskog Irineja u Vidovi. Budžet za poljoprivredu, koji je iznosio 45 miliona dinara, uvećan je za 5,4 miliona iz razloga što interesovanje domaćih poljoprivrednih proizvođača za subvencije nikada nije bilo veće. Čačanskoj privredi je 10 miliona dinara isplaćeno u januaru, rebalansom se za domaće privrednike odvaja još 9 miliona dinara. Budžet naučno-tehnološkog parka je sa 15 uvećen na 20,4 miliona dinara. Rebalansom su u osnovnom obrazovanju omogućene blage korekcije u zadatim okvirima, pre svega za prevoz dece, a budžet je uvećan za 4,3 miliona dinara. Povećanje sredstava odnosi se na kancelariju za mlade, podrške merama populacijone politike, socijalnu, dečiju i zdravstvenu zaštitu, borbu protiv virusa korona, ali i za unapređenje sportskih aktivnosti. Grad je rebalansom opredelio dodatne sredstva za preškolske ustanove, pa je preškolska ustanova Radost obezbeđena još 6,8 miliona dinara namenjenih za letovanje više od 2000 mališana, za besplatan boravak u odmaralištu Ovčar, za čačanske Vukovce, korisnike Centra za pružanje usluga socijalne zaštite Zračak, škole za osnovno i srednje obrazovanje 1. novembar, kao za besplatno letovanje svih zaposlenih koji su radili u COVID sistemu. Ove godine grad vraća 70 miliona dinara kredita, a novog zaduženja nije bilo. Odobrena kreditna sredstva biće u skladu sa potrebama po najpovoljnijim uslovima na tržištu kapitala. Ona su namenjena pre svega za izgradnju sale za kontaktne sportove, za koju je dobijena saglasnost vlade Republike Srbije, izgradnju još jednog vrtića u Zablaću i za rekultivaciju deponije. Budžet grada je stabilan, granitno čvrst i danas se na računu grada Čačka nalazi 301 milion dinara, navodi se u saopštenju pristiglom iz kabineta gradonačelnika Miluna Todorovića. Na javni poziv koji je realizovan u prethodnom periodu, a koji je opština Gornji Milanovac provela u koordinaciji sa Komesarijatom za izbeglice i migracije Republike Srbije, prijavilo se 12 korisnika, od kojih je 7 u potpunosti ispunjavalo uslove. Svi koji su danas potpisali ugovore na području Gornje Milanovačke opštine doselili su se tokom 1995. i 1996. godine i prvi put su dobili sredstva, što i jeste bio jedan od uslova poziva koje je lokalna samouprava formirala sa Komesarijatom za izbeglice. Ukupno obezbeđena sredstva su 8 milijona 250 hiljada dinara za 15 takvih paketa pomoći u građevinskom materijalu, po 550 hiljada dobijaju po porodici. Ono što je značajno reći da mi nismo iskoristili do sada sva ta sredstva, samo 7 porodica je dobilo koji su ispunjavali uslove od 12 prijavljeni i mi ćemo taj poziv u najkraće vrijeme ponoviti kako bismo do kraja godine istrošili sredstva koja su nam na raspolaganju.
Od 8 miliona 250 hiljada dinara, 90% sredstava je obezbedio komesarijat za izbjeglice, a 10% opština Gornji Milanovac. Tužno čuti da neko od 95. godine nije dobio pomoć u rešavanju stambenog pitanja i da je ovo prvi put da država preko komesarijata i opština Gornji Milanovac na ovaj način pomažu tim ljudima. Kovačević je dodao da će se opština Gornji Milanovac i u narednom periodu zalagati da pomogne izbeglim licima koja žive na njenom području kako bi uspeli da se skuće i obezbede krov nad glavom. I pored konstantnih apela iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod Čačak, u pojedinim rubnim delovima grada zabeležena je velika neracionalna potrošnja vode i njeno nenamensko trošenje za zalivanje travnatih i betonskih površina, ali i za punjenje privatnih bazena. Gradonačelnik Milun Todorović još jednom poziva sugrađane da namenski troše vodu kako ne bi došlo do restrikcija. 10 dana činimo zaista velike napore i rezavi i naš vodovod i svi mi da ne dođe do restrikcija sa vodosnabdevanjem, odnosno vode za piće, ali primetna je zaista u ovim visokim temperaturama mnogo veća potrošnja vode i ono što se naravno primeću da je to mnogo više na seoskom području. Tamo naravno gde postoji vodosnabdevanje iz rezava i apel, uvek apel da ljudi ne zalivaju svoje kulture sa vodom za piće, jeste ona zaista veoma kvalitetna, jeste i dobra cena, prihvatljiva, ali mogu to da rade iz drugih sa tehničkom vodom da bi sačuvali vodosnabdevanje u ovom obuhvatu koji sada imamo. Uključili smo i naše rezervoare, naravno da očekujemo da građani shvate koliko je važno da ne zalivaju vodom za piće svoje kulture, već da voda za piće samo služi zaista za vodosnabdevanje, naravno i sve one potrebe koje su neophodne za domaćinstvo. Ali apel zaista je veliki, molba svima da se skoncentrišemo i da vodu za piće koristimo samo za one potrebe za koje jeste namenjena. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović posetio je Užice gde je održan radni sastanak sa rukovodstvom grada na čelu sa gradonačelnicom doktorkom Jelenom Raković-Radivojević. Tema sastanka bili su projekti, prioriteti i kapitalne investicije na teritoriji Užica. Radovi na obilaznici oko Užica startuju od septembra, a po planu bi trebalo da budu završeni u naredne 2 godine, izjavio je ministar Momirović. Obilaznica oko Užica kao i obilaznica oko Požege i obilaznicu oko Gornjeg Milanovca proglasili smo za projekat od posebnog značaja za Republiku Srbiju. U septembru kreću radovi na obilaznicama oko Gornjeg Milanovca i Užica. Oko Požege kreću u martu sledeće godine, pošto nemamo nikakvu projektnu dokumentaciju. I to su činjenice koje nadam se da smo definisali, utvrdili, dali redosled zadataka koji moraju da budu ispunjeni u narednim mesecima, jer projekat je jako značajan, bez obzira što za vladu Republike Srbije on nije od toliko velikog obima. Gradonačelnica doktorka Jelena Raković-Radivojević navela je ovom prilikom da je, zahvaljujući vladi Republike Srbije i resornom ministarstvu, projekat obilaznice oko Užica proglašen za projekat od nacionalnog značaja, ističući da je obilaznica važna ne samo za grad Užice, već i za čitav Zlatiborski okrug, odnosno Zapadnu Srbiju. Na današnjem sastanku smo razgovarali i pričali o tome šta je to što grad Užice u narednom periodu treba da preduzme što se tiče aktivnosti i daljih koraka i obezbeđivanja odgovarajuće dokumentacije da bi izgradnja obilaznice oko Užica krenula u septembru mesecu. Takođe smo na ovom sastanku razgovarali i o putnoj infrastrukturi, o celokupnoj putnoj infrastrukturi koja nam je veoma važna. I nadam se da ćemo od ovog ministarstva imati podršku upravo za realizaciju putnih pravaca, za razvoj turizma i svih ostalih privrednih grana u našem kraju. Ministar Momirović naveo je da postoji redosled zadataka koji mora biti ispunjen u narednim mesecima. Mi smo već definisali koje deonice će biti prve za izvođenje radova. Most preko Đetinje, koji je najkompleksniji deo ovog projekta, će krenuti da se radi u martu. Računamo da će za godinu i po dana do 2 godine biti završena ova obilaznica od septembra, računam, kada krenemo sa radovima, i mislim da će to biti pravi pogodak, da ćemo napraviti jedan ne tako mali korak u poboljšavanju ekološkog pitanja u gradu Užicu.
Kada je reč o aerodromu Ponikve, prema rečima ministra, ove godine u budžetu odvojeno je 300 miliona dinara. Raspisan je tender i uradit će se ograda na aerodromu. Želimo od aerodroma Ponikve da napravimo jednu malu industrijsku zonu koja će podržavati industriju ovog kraja. Ne želimo da od ovog aerodroma napravimo jedan spomenik koji neće funkcionisati, nego malim koracima da omogućimo da on sutra nađe svoju perspektivu i za sportsku, i za biznis, i za industrijsku avijaciju, a kako se turizam bude razvijao, da omogućimo eventualno i turističku avijaciju. Da bismo to ostvarili, prvo moramo da uložimo sredstva koje smo predvideli, sledeće godine ćemo predvideti još značajnija sredstva i moramo da izgradimo put do aerodroma. Trenutno se radi prvih 7 km koji idu lokacijski iz opštine Čajetina, ali potpuno je sve jedno, to je sve u istoj funkciji. Sledeće godine ćemo predvideti još za 10 km koji će spojiti aerodrom sa magistralom. Momirović je naveo da je na sastanku bilo reči i o velikom broju lokalnih puteva koji moraju da se rekonstruišu ili izgrade. Moravički okrug raspolaže sa 12 obučenih vatrogasaca spasilaca koji su spremni da u svakom trenutku izađu, reaguju, spasu i reše neku vanrednu situaciju na vodi. Istakao je na početku današnje obuke specijalizovanih timova za spasavanje na vodi Milan Erić, načelnik okružnog štaba za vanredne situacije Čačka. Naš lokalitet je u ranijem periodu imao i česte poplave. Sjetimo se 15. maja 2014. godine kada su naši radnici vatrogasno-spasilačke jedinice Čačak u jednom trenu spasili 20 lica, gde je tu bilo i starih lica, i trudnica, i male dece. Tu su iskazali veliku požrtvovanost i hrabrost. Sada već 2021. godine mi smo i dosta opremljeni, obučeni. Vlada Republike Srbije uložila značajna sredstva u opremanje ovih jedinica. Kontinuno se vrši obuka radnika, tako da se sve to radi se o mladim momcima, veoma psihofizički zdravi, sposobni, znači jednostavno to je sam vrh vatrogastva, ne može svako ni biti pripadnik ovih specijalnih timova da rad na vodi. Pripadnici vatrogasno-spasilačke jedinice Čačak učestvovali su i u međunarodnoj saradnji, na obukama kako u bujičnim vodama, tako i u brzacima, mirnim vodama, zimskim uslovima, a ovo je samo jedan segment kojim se bavi vatrogasno-spasilačka jedinica Čačak. Milorad Spasojević, načelnik Odeljenja za vanredne situacije u Upravi spasilačke jedinice za civilnu zaštitu MUP-a Srbije, naveo je da je današnju vežbu izvodila 19. klasa kao i 4 instruktora. Cilj ove obuke jeste da se pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica pre svega obuče da bi bili sposobni i osposobljeni da reaguju na vanredne događaje na vodenim površinama. Pre svega usled poplava, spasavanje i evakuacije ugroženog stanovništva, zatim pretrage za nestalim licima na vodenim tokovima, spasavanje takođe ugroženih iz vodenih tokova, odnosno nekih dežurstava. Sve što je vezano za vodu, jednostavno ovi ljudi posle završene obuke biće osposobljeni da rade. Naravno, tokom svog rada oni koriste svoju ličnu zaštitu spasilačku opremu i zajedničku spasilačku opremu kao što su različiti vrstovi čamaca. Trenutno se radi na raftnim čamcima sa vesla, ali također raspolažemo i sa kunim čamcima sa vanbrodskim motorima, aluminijskim čamcima koji nam omogućavaju da blagovremeno i efikasno i operativno odreagujemo na svaki nastali vanredni događaj. Osnovni cilj sektora za vanredne situacije je da u svih svojih 27 organizacijonih jedinica ima sposobne pripadnike vatrogasne službe formirane u specijalističke timove za spasavanje koji će 285 pripadnika obučiti za rad na vodi, istakao je Spasojević. Pomoćnik gradonačelnika Milan Bojović kaže da se grad uverio od 2014. godine posle majskih poplava koliko je zapravo neophodno postojanje specijalnih jedinica. Godinama izdvajamo značajna finansijska sredstva za nabavku opreme i svih neophodnih sredstava za sektor za vanredne situacije uopšte. Posebno mi je drago da činjenica koju smo danas ovde čuli da su pripadnici vatrogasno-spasilačkih jedinica su se dobrovoljno prijavili za angažovanje u ovim jedinicama specijalizovane namene za spašavanje sa vode i danas smo ovde na licu mesta u Ovčarsko-Kablarskoj klisuri koji je predeo izuzetnih odlika stalno ugrožen od požara, pričali sa predstavnicima sektora za vanredne situacije da u perspektivi razmišljamo i o nabavci opreme za gašenje požara sa vode, što bi bilo jako značajno za reagovanje u situacijama kada se pojavi ta vrsta rizika. U Čačku se obučava jedinica koja broji 12 ljudi. To su profesionalci koji se ovom specijalističkom obukom samo usavršavaju da mogu da reaguju za intervencije na vodi. Obuka traje 5 dana, odnosno 40 nastavnih časova, a na kraju obuke polaže se završni ispit.
Na izboru najbolje srpske šljivovice za 2020. godinu devetočlana komisija sastavljena od vodećih eksperata u ovoj oblasti, na čelu sa profesorom Poljoprivrednog fakulteta, doktorom Ninoslavom Nikičevićem, imala je težak zadatak. Vrednovali su brojne različite rakije, a sve one su lane osvojile neka od priznanja na regionalnim smotrama širom Srbije sa visokim ocenama za kvalitet. Svaka boca je bila pod šifrom. Ocenjivana je boja, bistrina, tipičnost, miris i ukus, a ocenjivači su za neutralisanje ukusa koristili hleb i sir. Bolju komisija na ovim balkanskim prostorima nema. Znači, svi ćemo se izređati, tako da ja ne da sam prezadovoljan komisijom, nego jednostavno ne bi, uvek kažem, sa ovakvom komisijom mogu da se takmičim sa svim drugim međunarodnim komisijama u celom svetu. Sve su to provereni ocenjivači, veliki znalci kvaliteta šljivovi prepečenica i šljivovica i šljivovi prepečenica. Jer i sam Institut za voćarstvo je u svetu najbolji ambasador našeg grada sa svojim sortama šljive koji imaju u svom nazivu onaj prefiks čačanska i jednostavno teramo strance da lome jezik sa tim našim čačanskim i da potraže zbog čega se nešto zove čačansko, da potraže taj mali čačak na karti sveta. To je ono što je lepo. Takođe, vidim da je u Čačku je, zahvaljujući ovim stvarima, i šljivovica je stavljena na listu nematerijalne kulturne baštine UNESCO. U Čačku kruni svih takmičenja, kao i minulih godina, pobeđuju stare šljivove prepečenice, koje su ostajale u hrastovim sudovima, i Nikičević i Popović, vodeći srpski znalci u oblasti šljivovice, naglašavaju da je ova smotra dosta uticala na unapređenje kvaliteta rakije. Cilj nam je bio da utvrdimo koji su neke krajnje granice koje kvalitet srpske šljivice može da dosegne, kako bismo proizvođače edukovali i obučavali da takve šljivice i proizvode za neku širu potrošnju. Mislim da smo u tome u velikoj meri uspeli. Valjevska, čačanska lepotica i čačanska rodna su ubedljivo iz godine u godinu najkvalitetnije rakije. Profesor Nikičević, vodeći srpski stručnjak za rakije, istakao je da bi naša zemlja mogla da osvoji Evropu i svet u pogledu kvalitetnih alkoholnih pića. Sada ne šalju na takmičenje jake, sa 19-20 gradi, znači sa 47-8, sa 49-50 volumnih procenata. Oni znaju da mi ne volimo, ne da mi ni ocenjivači, članovi komisije, ne volimo preko 18 gradi, odnosno preko 45 volumnih procenata, jer ja i savjetujem svima vama i širokom auditorijom da nijedno jako alkoholno piće se ne konzumira preko 18 gradi, znači preko 45 volumnih procenata. Naprimjer, Vilijamovka samo 41-42, šljivovice, dunjevače, pa i breskovače trpe i od 40 do 45. Svečano proglašenje rezultata ocenjivanja za pobednice 10 smotre najboljih srpskih prepečenica za 2020. godinu, održane pod pokraviteljstvom grada Čačka, planirano je za 15 do 20 dana na Institutu za voćarstvo. Najboljim proizvođačima rakije tada će biti uručena velika zlatna i srebrna medalja. Neću više da igram sama. Neću više da vrtim sam. Neću više da budem sam. Neću više da sviram sam. Da budemo ponovo zajedni. Vakciniši se. Ujedinjeni festivali Srbije. Da li ste spremni za dinamičnu vožnju? Škoda Octavia Scout. Škoda. Simply clever.